obeležen Međunarodni dan ljudskih prava. U glasniku o velikim stranim investicijama na području Čačka. U gradskom budžetu u Užicu ostalo novca za uređenje fasada. Čačak domaćin republičkog prvenstva u futsalu za učenike osnovnih i srednjih škola. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i hladnije vreme. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Pratite glasnik centralnu informativnu emisiju na programu Televizije LAV. Na samom početku ste videli vesti koje su obeležile dan za nama i samo deo njih o kojima ćemo govoriti večeras. Komesar Johannes Hahn izjavio da je Srbija otvorila dva nova poglavlja jer je postignut dobar napredak u oblasti ekonomske i monetarne politike, poglavlje 17, i u oblasti statistike 18. Napredak u ta dva poglavlja je ključan za dalje strukturne reforme i ekonomski rast u Srbiji. Naveo je sadašnji rast je dobar, strukturne reforme daju rezultate, ali moraju da se očuvaju, dodaje evropski komesar. Zahtevi iz poglavlja 12 zahtevaju da Srbija pripremi svoj godišnji budžet i reforme na jedan transparentan način u konsultaciji sa Evropskom unijom, dodao je Hahn. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić izjavio je da je cilj mera koje vlast u Prištini preduzima prema Srbiji da se stavi tačka na briselski sporazum i popravi pregovaračka pozicija Kosova. On je novinarima rekao da ne može da komentariše najavu novih mera Prištine, kao što je ukidanje dinara na Kosovu i srpskih tablica, kao i zabrana dolaska srpskih ministara na Kosovo, navodeći da one još nisu usvojene, ali da su i dosadašnje mere toliko radikalne da su potpuno ukinule trgovinu sa Srbijom. Mesečna razmena robe između Srbije i Kosova je u vrednosti oko 40 miliona evra, a sada se prema rečima Ljajića skoro svela na nulu. U svetu se danas obeležava Međunarodni dan ljudskih prava. Zaštitnik građana Zoran Pašalić poručuje građanima da niko ne sme da im uskrati ta prava. Ukazuje da se oni najčešće žale na kršenje imovinskih prava, a povodom Međunarodnog dana ljudskih prava Pašalić poziva građane da se obrate instituciji zaštitnika građana kako bi saznali koja su njihova prava. Posebno osetljive grupe, kada je u pitanju ostvarivanje prava, su žene i deca žrtve nasilja, osobe sa invaliditetom, Romi i stariji građani. Građani Čačka kažu da najviše problema ima prilikom ostvarivanja prava radnika. Romska populacija spada u osetljive društvene grupe koje neretko imaju problem sa ostvarivanjem svojih prava. 63-godišnji Vladan Matović ističe da su najviše diskriminisani prilikom zapošljavanja, dok ostala prava uglavnom uspevaju da ostvare. Neki su Romi bili zaposleni privremeno, što se tiče javnih radova, u javnom komunalnom preduzeću. E sad, mali broj Roma je tu na ostalo. Za stalno, a više neromske populacije. Da li je to prioritet što je to romska populacija pa je ugrožena više, a neromska populacija je uvek imala neki prioritet. Čačani su podeljenih mišljenja kada je kršenje njihovih prava u pitanju. Kao građanin ove zemlje sam primetio što se tiče posla. Sve pričaju ono, ali međutim nije to to. Pa ništa, sve je u redu. Građani su, svi su zadovoljni u Čačku, kako se živi. Ostvarenje sudskih prava. Ja teram ima sporove iz radnog odnosa gde mi nisu doprinosti uplaćeni, ima manju penziju. I sud to odugovlači, ja ne mogu to, ja sam to nemoć. Prava radnika, iako uređena zakonom, krše se na različite načine. Zaposleni iz straha od gubitka posla ne prijavljuju nepravilnosti koje potom stvaraju niz problema. Rad na crno isto je jedan veliki problem ne samo za nas, sindikat, nego i za lokalnu samoupravu, za republiku i ostalo, gde se tu i država gubi, neplaćanje poreza, radnici nisu zaštićeni, radno vreme nije određeno, nemaju pravo na godišnji odmor, nemaju pravo na bolovanje i znate sami da tu su veoma veliki problemi i ostalo. Na tome treba radi država,
sa inspekcijama. Međunarodna regulativa ljudskih sloboda i prava utvrđena je Poveljom Ujedinjenih nacija 1945. godine. Povelja je definisana kao nužna saradnja među državama u oblasti rešavanja međunarodnih problema, ekonomske, socijalne i kulturne prirode. Potpredsjednica vlade i predsjednica Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović čestitala je danas Međunarodni dan ljudskih prava, podsjetivši da je jedno od osnovnih i zagarantovanih prava svake osobe da bude ravnopravna i uvažena, bez obzira na pol, veru ili naciju. Mihajlović je istakla da u godini u kojoj se obeležava 70-godišnjica Univerzalne deklaracije o ljudskim pravima, ne možemo govoriti o njihovom punom ostvarenju ukoliko postoji diskriminacija pojedinih grupa građana i nepoštovanje principa rodne ravnopravnosti i da su ljudsko dostojanstvo i sloboda osnov svakog modernog društva. Predsjednik Srpskog pokreta Dveri i jedan od lidera Saveza za Srbiju, Boško Obradović, odbacio je optužbe da je neko od aktivista te koalicije nedavno fizički napao kandidatkinju za odbornicu na listi Srpske napredne stranke Nadu Jovanović. On je naveo da ima pouzdano saznanje da je to uradio član SNS-a koji je, tvrdio Obradović, pripadnik jedne od suprotstavljenih struja u toj partiji u Lučanima. Pozvao je građane Lučana da se oslobode straha i da na izborima 16. decembra glasaju za listu pod rednim brojem 4, Savez za Srbiju, Savez za Dragačevo, Milan Radičević. Dokaz da sam u pravu vam je taj što Srpska napredna stranka još uvijek ne sme da saopšti ime takozvanog uhapšenog napadača. Ministar policije Nebojša Stefanović je pre neki dan, kada je bio u Lučanima, rekao da je napadač uhapšen. Postavlja se pitanje da li je uopšte uhapšen. Pod jedan, nemam, ja tu potvrdu nemam. A drugo se pitanje postavlja, ako je uhapšen, zašto nije saopšten njegov identitet? Pa zato što je član Srpske napredne stranke. Apsolutno, bilo kakvo nasilje u Srbiji je nedopustivo. Videli ste kako je izgledala šetnja 15.000 ljudi u Beogradu, bez najmanjeg incidenta. I pozivam još jednom sve birače u opštini Lučane da se oslobode straha. Otići će svi ovi iz Pančeva, Vršca, Šida i Novog Sada već 17. decembra i nikada se više neće vratiti u vašu opštinu. Vi ćete tamo ostati, zato vas pozivam, glasajte slobodno, glasajte za vaše Dragačevce, a jedina ujedinjena opoziciona lista na ovim izborima je izborna lista po rednim brojem 4, Savez za Srbiju, Savez za Dragačevo, Milan Radičević. I Milan Radičević je jedini nosilac izborne liste koji je iz Dragačeva. Mi smo stranka socijalne pravde, izjavio je predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj na tribini u Guči održanoj u okviru kampanje za lokalne izbore koji se održavaju 16. decembra. Na skupu su predstavljeni kandidati za odbornike, a prisutnima se obratio i kandidat za predsjednika opštine Lučani Milorad Miša Luković. Šešelj je istakao da su se radikali oduvek borili za najugroženije kategorije društva i zalagali za povećanje najmanjih penzije i plata. Mi smo dakle stranka socijalne pravde. To ne znači da mi želimo da svi primaju isto, da svi imaju isto i tako dalje. Ne. Važno je da ljudi primaju prema zaslugama i da svačiji rad bude dosledno vrednovan. Naveo da će radikali nastaviti da raskrinkavaju kriminalne afere ministara i da neće prestati da se bore protiv mafije koja vlada u Srbiji i šteti njenom napretku i građanima. Mi ne smemo dozvoliti da poljoprivrednici u Srbiji ostanu u kandžama mafije. Ta mafija je kriva što i Rusija gubi poverenje u naše proizvođače. Poručeno je da je cilj osvajanje vlasti Lučanima i obećeno da će lokalna samouprava biti servis građana. Također ćemo se zalagati i apelovati da nam se ne ukidaju državne institucije u opštini Lučan. Svima je vama poznato da je nam sud ukinut, da nemamo notara, da polako ukidaju upravu prihoda i katastar. Na tribini su se okupljenim građanima obratili i Vukoman Obrenić, Nemanja Stevanović, kao i visoki funkcioneri Srpske radikalne stranke Zoran Despotović, Smilja Glamočanin Varga i Milorad Mirčić.
U Čačku je u toku realizacija tri velike strane investicije. Pri kraju završetak prodajnog objekta velikog nemačkog trgovinskog lanca Lidl. Na lokaciji nekadašnjeg Cera, a današnjeg Slova, sa proizvodnje već otpočela kompanija Willand Electric, a u industrijskoj zoni u Preljini na površini od 6 hektara gradi se proizvodna hala nemačke kompanije Vorwerk. U toku je instalacija mašina za proizvodnju gumenih delova, a probne proizvodnje će početi do kraja godine. U prvoj fazi gradi se proizvodna hala od 43.000 kvadratnih metara, a završetak radova se očekuje u aprilu sljedeće godine. Čačak gotovo dve decenije nije imao greenfield investiciju u oblasti proizvodnje, pa je dolazak nemačkog investitora veoma značajan za domaću privredu. Ovdje imamo četiri mašine za brizganje gume i brizganje plastike i moramo da požurimo sa instalacijom istih. To su naše standardne mašine za brizganje gume i ovdje imamo dve mašine teške 60 tona i dve mašine teške 300 tona. To je uobičajena veličina. Ove mašine su tu da bi proizvele prve delove od gume. Do kraja godine treba da pokažemo kupcima prve proizvode. To je razlog zbog kog u žurbi radimo na konstrukciji i instalaciji ovih prvih mašina. Čačak je izgradnjom koridora 11 i predstojećeg Moravskog koridora, koji se najavljuje za 2019. godinu, zauzeo strateško mesto na raskršću ovih autoputeva, što također povećava interesovanje stranih investitora za ovaj deo Srbije. Grad Čačak je shvatio važnost obrazovanja industrijske zone i mislim da smo od 2016. godine napravili jednu zaista dobru priču sa industrijskom zonom u Preljini, pre svega radeći na njenom infrastrukturnom opremanju u smislu dovođenja gasa, izgradnje pristupnih saobraćajnica, izgradnje kišne, atmosferske kanalizacije, sve ono što je potrebno da bi investitor bio ubeđen da je odabrao pravo mesto. Drugi značajni investitor u Čačku ove godine je Willand Electric, koji je na oko 4000 kvadratnih metara na lokaciji bivšeg Cera organizovao proizvodnju opreme za Philips, a prema najavama u naredne dve godine u industrijskoj zoni u Preljini trebalo bi da gradi sopstveni proizvodni pogon u kojem bi trebalo da se zaposli više od 600 radnika. A država za gradnju turskog toka kroz Srbiju neće dati ni dinar, već kompanije koje dugoročno zakupe njegove kapacitete, kaže direktor Srbije gasa Dušan Bajatović. Bajatović je za Prvu TV rekao da će ovoga meseca biti raspisan poziv za obavezujući zakup kapaciteta i da će kompanije zakupci biti financijeri. Pregovara se sa bankama, a reč je o komercijalnom projektu i država neće dati ništa. Od ukupno 8 miliona planiranih sredstava za projekat uređenja fasada u gradu, zbog nezainteresovanosti stambenih jedinica, iz budžeta grada Užica ove godine potrošena je tek polovina predviđenog novca. Grad Užice inače već dve godine finansira 50% potrebnih sredstava za zamenu fasada na zgradama koje se uključe u projekat energetske efikasnosti, a javno preduzeće Stan obezbeđuje za ove namene i kreditna sredstva. Zgrada Užičanima poznata kao Kadinjača, izgrađena još početkom 20. godina prošlog veka, nalazi se pod zaštitom države i jedna je od pet zgrada u gradu koje su ove godine potpuno promenile i obnovile fasadu, a kroz zajedničko učešće u finansiranju stanara i grada Užica. U postavljanju fasade na ovoj zgradi učešće grada bilo je 80% potrebnih sredstava. Projekat uređenja fasada je nešto na čemu je ovo gradsko rukovodstvo potencira prosto iz razloga, zato što smatramo da, kao što na kraju krajeva ova zgrada i pokazuje, da suštinski naš grad ima jako veliki broj lepih objekata koji tek, nažalost, nakon uređenja fasada dobijaju svoj puni smisao i svoj taj lepši izgled. Pored grada koji za projekte obnove fasade zainteresovanim stambenim jedinicama pokriva 50% potrebnih sredstava, javno preduzeće Stan kao izvođač radova obezbeđuje i značajne kreditne olakšice. Pre svega zbog energetske efikasnosti izlazimo građanima u susret da dajemo investicije, plaćujemo na veći broj rata. Sa početka smo počeli sa 24 rate, da bi ove godine imamo zgrade koje radimo investicije na 36 meseci, dok druge investicije tipa liftova radimo i do 4 godine. Mislim da smo jedna od retkih preduzeća koje izlazimo građanima u susret, maksimalno dajemo povoljne cene i odloženo plaćanje. I ovu priliku koristim da pozovem sve skupštine
stambenih jedinica da se jave na ovaj konkurs, jer je ovo jedinstvena prilika da dobiju polovinu sredstava za ono što suštinski je u potpunosti obaveza stambenih jedinica. Za 2019. godinu u budžetu grada Užica planirano je oko 10 miliona dinara za projekat uređenja fasada u gradu, a javno preduzeće Stan obezbedit će sredstva za kreditiranje zainteresovanih stambenih jedinica i to u iznosu od oko 20 miliona dinara. U Gornjem Milanovcu asfaltirana je ulica Miloša Velikog. Izvođač radova je preduzeće DIS Niskogradnja. Opština Gornji Milanovac je iz budžeta izdvojila 5 928 660 dinara kako bi ulica Miloša Velikog dobila novi asfalt. A putevi Užice i Zemunski planum, izvođače radova na sanaci deonice autoputa Ub-Lajkovac, tužiće je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i tražiti odštetu od 728 miliona dinara, jer im je taj posao oduzet, izjavio je generalni direktor puteva Užice Leko Korićanac. On je u izjavi za Blic rekao da za nedostatke koji su se na autoputu pojavili u vidu pukotina, nakon što je saobraćajnica predata na korišćenje, nisu krivi izvođači, nego, kako kaže, loš glavni projekat koji je uradio CIP. Tim dvema privatnim firmama je, pošto im je kao izvođačima radova oduzet posao, povučena bankarska garancija od 342 miliona dinara. Od ukupno aktivirane sume, putevi Užice su izgubili 242 miliona, a planom 100 miliona. Na velikoj sceni Čačanskog doma kulture i sutra će biti prikazan domaći film Kralj Petar I u režiji Petra Ristovskog. Projekcije su 18 i 20 časova i 30 minuta. U maloj sali Doma kulture u Čačku sutra će biti održano i predavanje na temu Ljubav u 21. veku, strast plus prijateljstvo. Na ovu temu govorit će Sanja Domazet, profesor na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, koja će istovremeno predstaviti i svoju novu knjigu Ljubav nije dovoljna, i Gordana Milosavljević-Stojanović, urednica službenog glasnika. Predavanje počinje u 19 časova i 30 minuta. Pratite glasnik, ostanite i dalje uz nas, uskoro slede sportske vesti. Tradicija, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6 mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Želite posao vozača kamiona u Americi? Pouzdane poslodavce. Želite da upoznate svet? Imamo rešenje. Truck Driver Akademija iz Čikaga, ogranak u Čačku, vam nudi besplatno polaganje C i E kategorije i obuku za međunarodni transport. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. A nakon 3 godine iskustva, dobijanje američke radne vize i pravo na rad u Americi. Počnite novu karijeru. Više informacija na 060-475-5171. Truck Driver Academy of Chicago.
U sportskoj hali Mladost u Atenici svečano je otvoreno republičko prvenstvo u futsalu za učenike osnovnih i srednjih škola. Takmičenje će trajati do 14. decembra, a najbolji učesnici dobit će pehare, medalje i diplome. Organizator turnira je Savez za školski sport Čačak uz podršku grada Čačka. Republičko prvenstvo u futsalu počelo je predstavljanjem ekipa. Učesnici ovog takmičenja imaju različite očekivanja, a svi zajedno ističu da je veoma važno da pošalju poruku svojim vršnjacima o značaju bavljanja sportom. Napravili smo najveći uspjeh što se tiče naše škole, tako da samim tim plasman dovde je dovoljan. Očekivanje sad nisu nešto pretjerano velike. Kad došli smo da pokušamo da ostvarimo što bolji plasman, u našoj školi je sport dosta zastupljen. Godinama unazad mi se plasiramo na takmičenja širom Srbije, ostvarujemo dobre rezultate i u ostalim sportovima. Sviđa mi se kako je urađeno, ovaj sport okuplja ljude i uvijek treba tako da bude. Branislav Damljanovski ističe da je velika čast što je grad Čačak dobio priliku da bude domaćin ovog takmičenja. Danas počinju omladinci, sutra pre podne završavaju, a već sutra popodne svoje takmičenje počinju omladinke srednje škole, zatim nastupaju pioniri osnovne škole i pionirke. Sve u svemu takmičenje traje od ponedeljka do petka. Savez za školski sport Srbije će u budućnosti podržavati sportska dešavanja. S obzirom su sva naša takmičenja su na dobrovoljnoj bazi, ali su saglašeni sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i finansirani od strane Ministarstva sporta. Tako da činimo sve da upravo svakoj djeci damo tu mogućnost da se bave sportom. Verovatno će neko od njih nastaviti da se bavi profesionalno, ali neki će i krenuti da se bave čisto radi zdravog stila života. Upravo to je naš cilj. Mi se ne bavimo vrhunskim sportom, nego želja nam je da stvorimo što veću masu, odnosno broj djece koji će baviti sportom. Na otvaranju takmičenja nastupile su i članice Baletskog studija Doma kulture, Plesni klub Luna, Hor Čačanske gimnazije. Dodavljene su i plakete profesorima fizičkog vaspitanja koji su svojim radom i zalaganjem doprineli promociji sporta među mladima. Košarkaši Borca ubedljivo su na gostujućem terenu savladali ekipu Dunava i Starih Banovaca rezultatom 104:87. Nakon ovog trijumfa Borac ima skor od 9 pobjeda i jednog poraza. U narednom kolu u subotu u hali Kraj Morave gostuje Tamiš iz Pančeva. I košarkaše Užičke Slobode pobedili su sinoć ekipu Vršca sa 88:77 na svom terenu u okviru 12. kola Košarkaške lige Srbije. Ova šesta pobjeda plasirala je Užičane na 7. mesto tabele sa 18 osvojenih bodova. Već u petak Sloboda gostuje ekipi Mladosti u Zemunu, dok u narednom kolu gostuju Borcu u Čačku. Dominantni u prve tri četvrtine, Užičani su sinoć pokazali veoma dobru igru. Vodili su i sa po 20 koševa razlike, tek da pokažu gostima iz Vršca ko je gazda na svom terenu. Gosti su samo dobili četvrtu četvrtinu, dok je na kraju rezultat bio 88:77. Najefikasniji strelac bio je Simić sa 23 boda, potom Lovet 13, Marđ 12, Crnić 11 i Čomagić 10. Mi smo od početka počeli jako, ispoštovali smo dogovor iz slačionice, nastavili drugo polovreme, priveli utakmicu u kraju, to je to. Zahvalio bih se publici na odličnoj atmosferi i pozvao ih da dođu na naredne utakmice. Mislim da je bila dobra košarkaška predstava, dosta publike. Zahvalio bih se užičkoj publici na fer i korektnom navijanju. Još jednom su napunili halu. Ništa, mi se sutra odmaramo i nastavljamo za vikend. Opet imamo dve utakmice i idemo dalje. Kovačević, Krstić, dobili su ponovo šansu, jesu li malo bolji nego ranije? Jesu, njih dvojica dobro treniraju i sigurno će dobijati sve veću minutažu dok kako prvenstvo odmiče. Kod gostiju najpreciznije je bio Kapetanović sa 15, dok je Jovanović ubacio 12, a Silađi 11 poena. Trener Vršca Branko Maksimović čestitao je Slobodi na pobedi, ali i na, kako je to naglasio, jednoj lepoj košarkaškoj priči u Srbiji po pitanju organizacije utakmica i velikog broja gledalaca. Za lošu igru svog tima kaže da nema opravdanja. Imamo 8 promašenih zicera, imamo 8 promašenih bacanja, 8 puta je njihov visok igrač bio na rolu, nikoga nije pipno, naš je princip uvijek da bude bump, tako da je to dekoncentracija totalna. Očigledno imamo nekih problema, mi ćemo to pokušati da riješimo među nama, da se složimo. Okrećemo se već sljedeće utakmice, nema šta, čeka nas put za Vršac, to je to, još jedna ekipe Slobode čestitke.
U narednom 13. kolu Sloboda putuje u Zemun, gde će u petak uveče odmeriti snage sa ekipom Mladosti, a nakon toga ponovo gostovanje i to borcu u Čačak. Do kraja ove godine Užičani će 29. decembra ugostiti Metalac iz Valjeva, nakon čega sledi novogodišnja pauza. U organizaciji Udruženja sportskih novinara grada Čačka sutra će biti održan izbor najuspešnijih sportista godine. Program se realizuje u okviru proslave Dana grada pod pokroviteljstvom grada Čačka. Izbor će biti održan u restoranu Lovac u 20 časova. U Srbiji u utorak promenljivo oblačno i hladnije, ponegde sa slabom kišom, susnežicom i slabim snegom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar na istoku Srbije, povremeno i jak. Minimalna temperatura će biti od -1 do -3, maksimalna dnevna od 3 do 7 stepeni. Utora hladni i oblačno vrijeme. Povremeno će padati slaba kiša, susnežica i vlažan sneg, a bit će i suvih perioda. Vetar slab severni i severozapadni, pritisak malo iznad normale. Minimalna jutarnja temperatura od -1 do +1 stepen, a maksimalna do 5 stepeni. Na Zlatiboru i Tari do 0 u slab sneg povremeno. Od srede do kraja sedmice hladno i promenljivo oblačno vreme sa povremenom susnežicom i snegom uz malu količinu padavine i samo ponegde formiranje snežnog pokrivača. I još jednom da se podsjetimo najvažnijih tema dana. Obeležen Međunarodni dan ljudskih prava. U glasniku o velikim stranim investicijama na području Čačka. U gradskom budžetu u Užicu ostalo novca za uređenje fasada. Čačak domaćin republičkog prvenstva u futsalu za učenike osnovnih i srednjih škola. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i hladnije vreme. Pratili ste još jedno izdanje glasnika, najgledanije informativne emisije Zapadne Srbije. Ostanite i dalje uz program Televizije LAV. Želimo vam prijatno večer.